Mi smo spominjali u našem prošlom uvodniku ove aktualne napade na Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji su eskalirali u našem vremenu zbog slabosti muslimana i zbog nepostojanja jedinstvenog muslimanskog glasa koji može utrnuti, ugasiti sve te potvore i pakosti koje se iznose na našeg vjerovjesnika sallallahu alejhi ve selleme, što ne znači nikako da će ljudi koji nasrću na lišnost Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme profitirati ovdje na dunjaluku. To nikako. Pravilo kuransko jeste كتب الله لأغلبن أنا ورسلي إن الله قوي عزيز. الله je zapisao pobjedit ću ja i moji poslanici. To je gotovo. To je zapisano i to se ne mijenja. Pobjedit će uzvišeni Allah te barake otala i njegovi poslanici, dakle sredbenici njegovih poslanika. Allah je jak i silan. Jer za pobjedu treba snaga i sila. Pa je uzvišeni Allah tebarak i ta'ala to zapisao i stoga ljudi koji diraju Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme, svejedno pripisivali se oni muslimanima ili bili u osnovi da nisu od muslimana, oni će završiti negdje na margini, da ne kažemo na deponiji historije, neće sigurno biti spominjani osim kako se spominje Firaun i Karun i ima slični. Ali je problem veći od tog samog napada kod muslimana. A to je koliko su muslimani danas upoznati s onim čime je došao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Naćete među njima, među muslimanima, one koji ne znaju temelje onoga čime je poslan Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. Što je bez sumnje krnjavost i greška i propust koji može biti, koji može imati kobne posljedice. Poslanik sallallahu alejhi ve selleme koji je poslan kako ga uzvišeni Allah tebarak ve teala opisuje, kaže: "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma antum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim." Došao mi je poslanik jedan od vas. Njemu teško pada to što ćete vi sa neprilikama se susretati. Poslaniku sasvim teško pada to što će ljudi, što će vjernici nailaziti na iskušenja, a ne samo vjernici, nego općenito ljudi. Uzvišeni Allah te barake harisun alejkum, kaže, on je brižan prema mama, bil mu'minina raufun rahim, prema vjernicima je blag i milostiv. Uzvišeni Allah te barek tala kori našeg poslanika sallallahu alejhi ve selleme u Kur'anu zbog velike njegove brige i brižnosti prema ljudima. Ukor je dobio zbog toga. Kaže te barek tala: "La'allaka bahi'un nafsaka alla yakunu mu'minin." Hoćeš li ti sebe, kaže, uništiti ako oni neće da vjeruju. To je u suri Šuara, a u suri Al-Kahfi ima sličan ajet. فَلَعَلَّكَ بَاخِيُ نَفْسَكَ عَلَىٰ آثَارِهِمْ إِلَّمْ يُؤْمِنُ بِحَدَ الْحَدِيثِ أَسَمْ. Isto značenje. Hoćeš ti u tuge svislit, sebe slomit, zato što oni neće da vjeruju. فَرِيكُنْ فِي الْجَنَّةِ وَفَرِيكُنْ فِي السَّعِيرِ. Jedna skupina će u džennet, a druga će u džahennem. Bujrum. Ko želi neka vjeruje, a ko želi neka ne vjeruje. Svako bira sebi, znači, gdje će završiti. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve selleme bio, znači, milost svjetovima, kako je opisan u ajetu, je li tako? Oma arsalnake ila rahmeten lil alamin. Kaže Ibn Abbas u tefsiru ovoga ajeta, nismo te poslali nego kao milost svjetovima, kaže, onaj ko povjeruje. Ovako bilježi Ibn Mardovoj i drugi od Ibn Abbas. Onaj ko povjeruje u poslanika sallallahu alejhi ve selleme ovdje na dunjaluku, Biće sačuvan kazne na dunjaluku i na ahiretu. Ako ne povjeruje u poslanika sallallahu alejhi ve selleme, biće sačuvan kazne na dunjaluku, a neće na ahiretu. Kakve kazne na dunjaluku? Opće kazne.
Znači da budu uništeni ljudi općim kaznama kao što su uništavani šta? Prijašnji narod. To se neće desiti ovome umetu. Neće biti tako kažnjeno. To je uzvišeni Allah zvišeno garantovo ovome umetu. Da se tako neće tako biti kažnjeno. Pa će ljudi koji su umet dave, koji bili, znači kojima je poslanik, sam poslan, ali nisu povjerovali u njega, bit će sačuvani zbog te milosti kojom je poslan, bit će sačuvani te opće kazne šta na ovome svijetu. A na ahiretu zna se da imaju vječnu patnju i vječnu kaznu koja nikad neće prestati, iz koje nikada neće izići. Kada su došli su ashabi jednog dana poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, kako bilježimo Muslim u svome sahihu, pa mu kažu: Allahu poslaniče, dovi protiv mušrika, dovi da je Allah uništi. Možete zamisliti kakvu mi je halu poslanik sasvim živi. I kada su došli, kažu, dovi protiv mušrika, kaže, inni lem uba'as la'anen, wa innama bu'istu rahmeten. Kaže, ja nisam poslan da proklinjem, nego sam poslan kao milostiju. Pa dobro, milost je otima što ste istirali iz Allahu najdržeg mjesta. I što su vašu imovinu uzeli i mučili vas najgorim patnjama. Ne, ja sam i njima milost. Pa što mislite da kakav je onima koji ne rade to od muslima? Kada je bio dan oslobođenja Mekke, jedna zastava muslimanski nosio je Sad ibn Ubade. Sad ibn Ubade nosio šta? Jednu zastavu. Kada je prošao pored Sada ibn Ubade, Ebu Sufjan, rekao mu je Sad ibn Ubade, kaže, el jeume jeumul melheme. Kaže, danas će biti krvi do koljena. Pa je otišao Ebu Sufjan kod poslanika, sallallahu alaihi wasallam, i kaže mu, ja Muhammed, hel emarte bi katli kaumak? Kaže, si li ti naredio da ovi ubijaju, tvoja vojska da ubija Kurejši? Jesi naredio da se ubija tvoj narod? Kaže, nisam. Otkud ti to? Kaže, pa Sad ibn Ubade reče tako i tako. Kaže, pozovite ga vam. Pa kad je došao, pa je uzeo od njega zastavu. Daj, kaže vam zastavu. Oduzeo mu zastavu. I dao je kome? Njegovom sinu. Kajsu. Pa tako se Ubade šta neće ljuti. Pogledajte diplomatije. Uzeo je od njega, a da sinu. Nema veze. Opet je u mojim je rukama. Kad je rukama moga djeta, kao da je u mojim. Kaže, ko je rekao, jeumul melheme, danas je dan, znači, ubistva, borbi žestoki, bit će krvi. Kaže poslanik, sa osam, el jeume jeumul merheme, danas je dan, kaže, milosti. El jeume ju'izullahu kurejšen, kaže, danas će Allah uzvisiti i učiniti Kurejš velikim i snažnim. Koji Kurejš? Taj Kurejš što je muslimane patio, što ih je ubijao, što ih je proganjao, što je obespravljivao. Njih učiniti? Upravo njih. Eto čime je poslan Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Kakva je to milost? Pa kada ih je okupio u džami, u Mesjidu Haramu, kaže: Ma taraune enni sani on bikum. Šta mislite, kaže, šta ću ja sama uraditi? Kažu, hajren, ehu kerimin ibnu ehi kerim. Kaže, ti si, dobro ćeš, kaže, lijepo ćeš sa nama postupiti. Ti si brat plemenitog, sin brata plemenitog. Kaže, idhebu fe entumu tulaqa. Kaže, idite, kaže, vi ste svi, dobili ste talak. Čovjek kad ženi da talak, idi slobodno si, radi što hoćeš. Tako i njima. Idi radi što hoćeš, niko te neće. Kao upravo kako je Jusuf alejhiselam rekao u svojoj braći: La tesribe alejkum ul-jevm, jagfirullahu lekum, wa huwa arhamur rahimin. Kaže, danas nema vama prijekora, nećemo vas koriti. Allah će vam oprostiti. A on je od onaj koji najviše oprašta. Eto čime je poslan Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem.
Kakva je to milost? Kakva je to bližnost prema ljudima, prema čovječanstvu, prema kakvim ljudima? Prema onima koji su nekada ličili više na sve nego na ljude. Jer onaj koji je mogao tako patiti, tako mučiti muslimane, to nije insan. Ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem nikada nikome nije svetio zbog svoga haka i zbog svoga prava. Nećete naći ni jedan lažan hadis da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem osvetio se nekome zbog sebe. E sada ćeš vidjeti dirnost u Allahovog poslanika, e sada ćeš vidjeti u koga si dirnuo. Nikada. To nije radio Resulullah sallallahu alejhi ve sellem. Pa čak ni ljudima koje, kada je ušao u Meku, svima je dao sigurnost, osim četverici. Četverica ljudi, kao Ikrim ibn Abi Džehl, Makis ibn Sababe i Abdullah ibn Khattan, skupina jedna i kaže da je bila jedna među ima jedna žena, neki kažu da je bilo šest. Uglavnom, nije bitno, jedna mala skupina, poslanik je sallallahu alejhi ve sellem njima priprijetio. Ikrim ibn Abi Džehl je pobjegao na more. Kada se vratio sa mora, kaže, doću, kaže, staviću svoju ruku u ruku Muhammedu. I kaže, vidjet ću da je Muhammed, naći Muhammeda, da je milostiv, da će primiti moje pokajanje. Pa se vratio, pa primio njegovo pokajanje, pa je nakon toga i Ikrime bio častnija sam. Primio, znači, kome je priprijetio i od koga nije htio primiti njegov islam, njegovo pokajanje, opet na kraju je to primio od njega. Kao što je bilo s Abdullahom ibn Sarhom. Abdullah ibn Sarh je bio brat Osmana radijallahu ta'ala, u pomlijeku. Pa kada je došao, doveo ga Osman, pa je od njega primio. A bio mu je priprijetio, znači da će ga kazniti. Sallallahu ala resulu. Pa je primio, znači, od ljudi i od onih koji su, znači, pravili te velike, znači, teške zločine. Prema munaficima. Prema ljudima koji su najgora vrsta neprijatelja za muslimane. Prema njima se ophodio kao prema ashabima, bez ikakve razlike. Abdullah ibn Ubej ibn Selul, kada je umro, došao je poslanik, sam sam i klanjao mu dženazu. Ukopao, umotao ga u svoje džube, spustio ga u mezar i klanjao mu dženazu. Pa je Omer se pobunio. Omer nije mogao izdržati. Allahu poslanik kaže, njemu dženazu klanjaš? Kaže, Omer, uzvišen je Allah, je rekao, استغفر لهم او لا تستغفر لهم ان تستغفر لهم 70 مره فلن يغفر الله لهم عمر kaže uzvišeni Allah tebarak taala poslanik sa sve kaže tražim oprosta ili nemoj tražiti 70 puta da im tražiš oprosta neće im Allah oprosta kaže meni to nije zabranjeno to je rečeno ostavljeno je kaže a ja ću tražiti više od 70 sa nadom da im šta da im oprosti. Pa je nakon toga došla zabrana. وَلَا تُسَلِّ عَلَىٰ أَحَدٍ مِّنْهُمْ مَاتَ أَبَدًا وَلَا تَكُمْ عَلَىٰ قَبْرِهِ إِنَّهُمْ كَفَرُوا بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ Nemoj nakon toga više ni jednom od njih klanja dženazu kada umre, niti stati za njegovog kabra. E sada je završeno više. وَلَا تُسَلِّ završeno. Nema. A prije zabrane, poslanik je sa osam uvijek se nadao i uvijek polagao nadu. Šta da ljudi? Kakve on ima korist da povjeruje Abdullah ibn Ubej ibn Selul u Medini? Kakve korist ima od toga? Od jedne te jedinke, te osobe. Munafici su kao drvo. Izlaze i samo, znači, one padaju i razmnožavaju se, znači, kao korov. Nikad ne možeš zaustaviti da ga iskorijeniš. Ali je toliko, znači, polagao, kada mu je došao njegov sin, došao je Abdullah. Sin Abdullaha ibn Ubej ibn Selul. Abdullah je bio ashab. A njegov babu, koji se isto zvao Abdullah, je bio šta? Munafik. Pa je došao i prošao jednog dana poslanik sa osvrame pored Abdullaha, pored babe, munafik. Kaže mu, kaže, Zahare Alejna ibn Ebi Kepše. Kaže, ovaj nas je ibn Ebi Kepše izmorio. Ibn Ebi Kepše misle da je to poslanik sa osvrame. Ako dana pa je bio običaj, kad žele nekoga da podcijene, da ga ponize, pripišu ga nepoznatom djedu. Hoće mu kazati, ti si Muhammed Anonimus. Odakle je tvoje porijeklo? Ko si ti? Šta si niko ne zna? Ti samo si pao odnekle u ovdje. Jer oni su Arapi šta polagali velika je stvar bila, znači, porijeklo čovjeka. Pa bi gledali ko je odakle i kakvog porijekla
Pa kažu Muhammed je tvoj djede Ibn Abi Kepš, a nikoga ne zna. Pa je poslanik sam otišao, pa je došao njegov sin Abdullah. Kaže Allahu poslaniče, ako želiš, donijet ću ti, kaže, ovako babinu glavu. Sin kaže poslaniku sam osvijem, donijet ću ti babinu glavu ovako, ako želiš, zbog toga što je to rekao. Kaže poslanik sa osvijem, irđi ilaihi wa ahsin suhbete. Kaže, vrati se svome babi i kaže, budi dobar jaran sa njim. Lijepo se opod prema njim. Eto ti. Eto ti. Poslanika sa osvijem. Koji je poslan sa sabljom da ubija ljudi. Najgorijim stvorenjima na zemlji koja su kročila zemaljskom kuglom, kaže, djetetu kaže, vrati se i čini mu dobročinstvo. Budi dobar prema svome babi. Sallallahu ala rasulih. Kul bi fadli Allahi wa bi rahmetihi wa li dhalike fel jefrahu wa khairu mimma yajma'un. Kaže uzvišeni Allah tabarak ta'ala u Kur'an, reci Allahovom dobrotom i njegovom milošću. Neka se vesele, to je bolje od onoga što skupljaju. Ibn Abbas u komentaru ovoga ajeta, kako bilježi Ebu Šejh, kaže Fadlullah, ovdje Allahova dobrota, to je Kur'an. Ili ilm, znanje. A kaže, rahmet njegov je poslanik sa osam. To je bolje ilm, nauka i znanje i slijediti sunet poslanika sa osam je bolje od sakupljanja dunjaluka. Pa je ono što se dešava, znači, danas na sceni, nije ništa nego samo nastavak onoga što se je dešavalo, znači, u ranoj prošlosti. Ono što su pagani Mekke radili, u današnje vrijeme isto pagani ovaj savremenog vremena i savremenog doba nastavljaju, znači, tamo gdje su njihovi preci se zaustavili. Ništa drugo. Znači, to nije nova stvar. Možda je za nas nova, ali za historiju, znači, to nije ni u kom slučaju, znači, novo, jer su to radili, znači, oni koji su bili prije njih. Uzvišeni Allah tebarak je o tela u Kur'anu kaže inna kefejnakel mustehzi'in. Mi ćemo te sigurno sačuvati ili mi smo ti dovoljno protiv onih koji ti se ismijavaju. Ovaj ajet je objavljen općenito, protiv svi. Kogod na zemlji se ismijava sa poslanikom, sa osvijem, uzvišeni Allah preuzima obavezu na sebe da ga kazni. Za sva vremena i za sva podeblja do sudnjega dana i za sve osobe, bez obzira ko on bio. Ko se god ismijava sa ličnošću poslanika, sa osrame, on je izazvao rat sa stvoriteljem Tebarake, o Teala, pa neka se dobro pripazi. I tako su Kurejšije izazvale taj rat, pa su na kraju ga izgubile. I ko je god kroz historiju ga izazvao, on je bio uvijek je bio od gubitnika. Jer je braćo, Allah te barak tala ima svoje zakone koje je postavio u kosmosu. I oni se ne mogu mijenjati. U određenoj situaciji je ostavio nekakvu elastičnost. Ljudi mogu učiniti određene grijehe pa da im stvoritelj te barak tala oprašta, ali kada pređu, znači, tu granicu, neminovno, znači, moraju šta biti, kaže. A ta granica zove se uznemiravanje Allahovih poslanika. Kao što je činio Benu Israel. Beno Israel, oni se kupali zajedno. Onako, džuture svi, ko hajvani. Skinu se svi i onako, jedan pored drugog, kupaju se. A Musa a.s. je bio stidljiv čovjek. Nije mogao se kupat, skinut se pred nekim da se kupa. Znači, ne može čovjek koji zna, koji poštuje sebe, ne može se skinut, znači, pred ovaj, osim pred svojom suprugom. U protivnom je to zabranjeno. Kaže Ebu Musa Lešari, kako spominje Ibn Nasr Mervozi, sa lance prenosilaca, bilježi ispravni u dijelu Tazimu Kadri Sala, kaže, ja se ponekad kupam u noć, mrkla noć. Kaže, pa kada se okupam, ne mogu se, kaže, ispraviti iz stida prema Allahu. Nego kaže, onako dok sam pokupljen, navučem odjeću na sebe i onda se ispravim. To su sledbenici poslanika.
Musa alejhiselam je bio čovjek stid, pa se nije kupao sa njima. Pa su oni govorili, kaže, Musa je, kažu, Ader. A Ader u arapskom znači kilav. Kilav je Musa. Nije sa njim nešto u redu, dok on ne predema da se vidi tako, jel, se pokaže još ko si, šta si. I jednoga dana ode se Musa kupat sam na samo i stavi odjeću na kamen. Kada je stavio odjeću na kamen, kamen put pod noge. I pođe bježati. I Musa trči za kamenom. Kamen, moja odjeća, kamen, moja odjeća, kamen, moja odjeća. Ne, kamen, od hadis kod Buhari kod Muslima. Kaže, pa je stao kamen, ali kada je već Musa prošao pored Benu Israila, kada su ga već vidjeli, ti je uzvišeni Allah zašto da pokaže da oni sami posvjedoče da su šta? Ono što jesu. Da su ono što jesu, da su lažovi. Kaže, kažu, nije Musa onako kao što smo govorili, nema nikakve te tjelesne mane na sebi. Pa je stao kamen, pa je Musa udario 6 ili 7 puta po kamenu, ostali sve oni, tragovi od udaraca Musa. Vi znate da je Musa, alaih salam, bio poput Omara. Znači da je bio, šta? Jak. Fe okezehu Musa fe kabavi. On ga čovjek ovako i odmah ga završio se. Samo znači jedan pokret rukom i gotovo. Nije ni ciljao. Šta mislite da je ciljao? I pa su ismijavali sa Musaom, alaih salam. Pa je uzvišeni Allah zbog toga sačuvao. I u tom kontekstu ili zbog toga je objavljen ajet u kome je uzvišeni Allah te barak kaže: Ja ejuha allazina amanu la tekunu kel allazina azeu Musa fe barrahu Allah mimma kalu o kjane inda Allahi vođiha. O vjernici, nemojte biti kao oni što su uznemiravali Musa. Šta su govorili? Da je kilav. Pa ga je Allah očistio od onoga što su govorili. Pokazao da to nije tako, a on kod Allaha veliki ugled uživa i on je kod Allaha azzawajal poštovan. Pa je uznemiravanje, znači, poslanika. I tako je bilo sa ostalim poslanicima. Znači, koje god prešao, znači, granice koje je postavio uzvišeni Allah te barake od tela, uznemiravajući poslanike, Allahove, on je, znači, skončao na način da je bio pouka i ibret svima koji su došli nakon toga, pa i Firaun, je li tako? Pa i Karun, je tako? Kaže uzvišeni Allah, tebara tebara za njega, fe hasefna bihi u obidari il ard, fe ma kane lehu min fijeti njan surunahu min duni Allahi, oma kane min el muntesiri. Oma kane min el muntesiri. A mi smo, kaže, njega, propao je i on i njegovi metak i sve ono što imao propao je u kuću. Propao je u zemlju. Znači, zemlja je sve to progutala. Nestao. Bio se, oholio se, oholili ste se nad poslanikom koga je poslao uzvišeni Allah, tebarake, a uzvišeni Allah azzurđer, kada bi slao poslanike, on ne bi poslao nego ljude koji su bili najljepšeg izgleda. Izgled je bio jako bitan. Iako izgled u osnovi nije bitan. Za sve što ti nisi odlučio u svome životu, Allah te neće pitati. Neće te pitati ko ti je otac i ko ti je majka. Nećete pitati jesi bio 1,60 ili 2,30. Nećete pitati jesi imao to. Pitaćete za ono što si ti mogao promijeniti, što si bio dužan da promijeniš. Dobro, Musa ali selam kilav, u redu. Nije kilav, naravno. Ajde da pretpostavimo tu neispravnu pretpostavku. Šta to smeta kada je u pitanju poslanstva? Kakve to veze ima sa poslanstvom? Čovjek može imati mahanu. Ali ga uzvišeni Allah poslao. Šta je, u čemu je problem? Ne, uzvišeni Allah nije dao da poslanici imaju bilo kakve mahane. Nikakve. Poslanici nisu mogli imati šta? Ni najsitniju mahanu. Bili su ljudi koji su bili, Jusuf a.s. Bio je čovjek kome je data trećina ljepote. Ona žena kod koje je bio, žena od Aziza, nije njom bilo ima Aziz. I on Aziz. Nije Azizovca. Azizova žena. Nego je... Aziz je naziv za njega bio, zbog njegovog mjesta koje je uživao. A
Ona kada je felemma semijat bi mekrihinne arselet ilihinne. وآتدت لهن متكئا وآتت كل واحدة منهن سكينا فقالت اخرج عليهن. Kada je čula žena što pričaju, po, kako se glasine šire, pozvala je, pripremila im lijepo mjesto, budu im sjednite i svako je dala po nož. فقالت اخرج عليهن, pa je rekla, sad izađi, kaže. فَلَمَّا رَأَيْنَهُ أَكْبَرْنَهُ وَقَطَعْنَ اَيْدِيَهُمْ. Kada su ga vidjele, toliko su ga vidjele lijepim i velikim, takav je u njim očima postao, da su rezale svoje ruke. Jedna od njih misli da reže kolač ispred sebe. I po ruci reže, gleda u njega, ali ne konta da reže šta? Ruku. Možete misliti kakva je to ovaj anestezija od ljepote. Danas, ne znam čovjek da vidi nešto lijepo, nećemo govoriti o redu, da vidi lijepo ženu, nešto lijepo da vidi. I da ga neko ubode iglom, staće. Čekaj, stani, živio, šta je? Je li tako? Ta ljepota zaboravi. Šta mislite? Ruku reže, gleda u insana i ruku reže i ne osjeti šta je uradio. Misli da reže hranu. Da je ostao duže, možda bi je pojela. Je li tako? Ne osjeti šta? Zbog ljepote koje je vidjela. E, to su bili poslanici. Takav je bio Jusuf, alejhiselam. Naravno, on je s te strane odlikovan što tiče posebno ljepote. Naš poslanik, alejhiselam, drugi poslanici nisu imali mahana. Potvore na poslanike. Znači, bili su neljepi da ne bi ljude šta svojim izgledom tjerali od sebe i od svoje šta? Od svoje poslanice. Jer da čovjek dođe, ne znam, poslanik ne vidi na jedno oko, nema jedne ruke, ne znam, šepa, ima nekakvu bolest koja je njihovu nutrinu. Znači, poslanici, ljudi najčišće nutrine. Iako ponavljamo da ta spoljašnost nije bitna, uzvišen je Allah tebarak dala kaže inne ekremekum inda Allahi et kaha su oni koji su najbogobojazniji. A bogobojaznost je li u visina ili širina, nego je u čemu? Srcu. E tako, aha, ona bogobojaznost je ovdje u srcu. I kaže uzvišeni Allah te barake, kaže poslanik sa osvom hadisu, inna Allahe la janzuru ila ečsadikum wa suvarikum, wa innama janzuru ila kulubikum. Allah ne gleda u vaša lica, u vaše izglede, kako nego gleda u vaša srca. Pa nije, taman da su bili poslanici, da su imali nekakve mahane, to kod uzvišenog Allaha zađe, ništa ne znači. Pa su poslanici, dakle, poslani da uspostavi argument protiv naš poslanik. Kaže Ebu Hurere, ima hadis kod imama Ahmeda u Musnedu, kaže, vidio sam poslanika, nisam ništa ljepše vidio, kaže, kao da mu je sunce nasred čela. Kao da je sunce nasred čela, kad se pojavi sve. A u drugoj predaji koji bliži imam El Bejhekli u svom djelu Delajlu Rububa, ima dobar lanac prenosilaca, isto od Ebu Hurere, kaže, poslanik je sasvim svjetlio kada je prišao u jednom zidu koji je mračan, kaže, osvjetlio svojom ljepotom, svojim izgledom. Narađete ljude koji se ne znaju očistiti poslije nužde i govore pogredno o poslaniku, sallallahu alaihi sallam, o najčasnijem i najboljem Allahovom robu koji je dotakao svojim stopalom zemaljsku površinu, sallallahu alaihi sallam. Upotpunio mi, znači, uzvišeni Allah, te barak je otala, znači, njihovu i vanštinu njihovu i unutrašnjost u smislu njihovog vjerovanja i u dosljednosti, znači, prenošenja onoga čime ih je uzvišeni Allah, te barak je otala, zadužio. Pa su, znači, napadi koje vidimo, samo nastavak svega što se je dešavalo, oni su nekada davno, kada su bili poslanici, odbijali njihovo poslanstvo, a pod ovim ili onim izgovorom. Danas odbijanje poslanstva je postala, kažem, uslov, ovaj, pod navodnim znacima, nekakva sitnica. Ljudi prelaze te granice. Ti ako nećeš vjerovati kršćanin, to je tvoja stvar. Uzvišen je Allah, te varam, tamo će to obračunavati na sudnjem danu. Ti si prešao granicu samim time što nećeš da vjeruješ. Ali ta granica između tebe i tvoga šta? Gospodara zbog. To je tvoja stvar. Ali kada pređeš granicu pa diraš u čast poslanika, tad si uvukao sve muslimane u tu igru. I napravio si velike belaje. I sebi muslimane.
Jer muslimani, vidljivo je, znači da neće trpiti da neko dira i nasjeće na čast našeg poslanika, sallallahu alaihi wasallam, iako kažemo ono što se dešava na način kako se dešava po arapskom svijetu i u slici, u formi u kojoj se dešava, nije ispravno. Treba borba protiv onih koji govore protiv poslanika, sallallahu alaihi wasallam, jeste dokazivanje, jesu rasprave, jeste. A mimo toga mogu biti uvijek ove posljedice negativnije nego znači što može biti korisno od te rasprave. Pa su ljudi nekada, davno neće da vjeruju. Kao što su govorili, kalu len nu'mine leke, kažu našem poslaniku, kalu len nu'mine leke, hatta tefđure lana minel ardi jembuha. Kažu, nećemo ti vjerovati, Muhammede. Slušaj dobro, Muhammede, nećemo ti vjerovati. Dok nam iz zemlje izvor vodu ne izvedeš. Pokažeš u zemlju, kažeš, izvor, voda izlazi. Na drugom mjestu upreš prstom, voda izlazi. Jel ti jasno, Muhammede? Eu tekune leke džennetum min nahilin u ajnebin fetufeđire lenhare hilale hatefđira. E, ili da nemaš svoje bašće u kojima ćeš imati imat ćeš palme, imat ćeš lozu, i da nam između svega toga kaže provedeš nam rijeke. Eu tuskita sema e kema zaamte alina kisefen eu te ti je billahi ul melaiketi kabila. Ili da, Muhammed, imamo još jednu molbu. Da nam sa parča, da nam nebo isparčaš i da nam ga spustiš vamo dole. Ili kaže da nam, da nam dođeš sa Allahom i melekima sučelice. Ma nije ni to, kaže Muhammed, dovoljno, nego eu jekune leke bejtun min zuhruf, ili kaže da imaš kuću svoj zlata. Eu terka fisema, i da se penješ na nebesa. Volen nu'mina lukijik, kaže, ali nećemo ti vjerovati ako sam popoč na nebesa. Hatta tu nezile lana kitabe na kravu, dok nam sa nebesa ne sneseš knjigu da je čitam. Eti, Muhammede, aj sad. I onda uzvišeni Allah te barak je otala, odgovara im odgovorom, nakon koga, znači, ne mogu više progovoriti, niti se više suprostati. Kaže, kul subhana rabbi, hel kuntu ila bešara rasula, reci, slavnjem neka je gospodar moj, pa kaže, jesam li ja išta drugo do čovjek poslanik. Ja sam čovjek kao i vi. Između moje stvarnosti, mene kao čovjeka, i ovoga moga Ebu Bekra, sahiba i Omara, nema nikakve razlike u smislu stvaranja. Ne kao što kažu neke sufije, kažu, nama se je poslanik pokazao, kaže, u ljudskom onome biću, a kaže da nam se je pokazao u pravom svom izgledu, kaže, ne bismo mogli gledati u njemu. Ma nemoj, molim. Uzvišeni Allah te barake od tela u Kur'anu kaže, kul subhana rabbi hel kuntu illa bešara rasula, ja sam samo čovjek poslanik, ja sam čovjek kao i vi, ali moja odlika nad vama, šta sam poslanik, ništa drugo. Me juha ilaj, kul innama ana bešara mislukum juha ilaj, recite, ja sam poslanik, meni se objavlja, ništa drugo. A davanje nekakvih svoj stava božanski ili slično tome je poslaniku, pa to je ono što su upali kršćani. Pa je muslimanima obaveza da se pouče svojoj vjeri. Sunnetu poslanika, najbolji način odbrane sunneta jeste da zna šta je sunnet. I da ga nakon toga u svome životu primjeni, što je ono što uzvišeni Allah te barek od tebara traži od nas. Ima lana za želja da nas učvesti na istinu.